Hvala lijepa, poštovanje, dragi gledalci, sedmog dana ovog mjeseca, dakle jučer. Donijete odluka o pokretanju stečajnog postupka građevinske firme Hidrogradnja iz Sarajeva pred opštinskim sudom u ovom gradu kojim je predsjedavao sudija Denis Kurtović. Prijedlog o stečajnom postupku dao je vršilac dužnosti direktora Hidrogradnje, gospodin Emir Alikadić. Sindikat ove firme uložio prigovor na pokretanje stečajnog postupka uz iz veoma jednostavnog razloga koji kaže da su potraživanja spomenute firme veća, enormno veća od obaveza. Lanički raspitan se kod glava o ovome dobijem veoma konkretan odgovor. To vam se, ljudi moji, radi prosto tako da se firma gurne u stečaj, a njihova potraživanja ili ti novac uzmu oni koji nam o životima rade. I to je sva priča. Politika i politička sprega omogućuje ti da na jefti način pristojiš ogromne novce od potraživanja firme prostim riječnikom kazano, akumulirani gubitak hidrogradnje 60 miliona maraka doprinosi za pio, mio, porezi i sl. Dakle, obojeze vlade. U isto vrijeme idu potraživanja, što unutrašnja, što vanjska. Samo neka od unutrašnjih, da čujete, su potraživanja od prodaje zgrade direkcije od 11 miliona, potraživanja od vlade federacije debelo preko 23 miliona, potraživanja za motel Čavljak milioni dvijestotine hiljada, pa od Radave preko milioni 300 hiljada, gradilište Sala 800.000, samo dio tih potraživanja. Zatim idu u Vanska koja kaže da se su od susjedne Hrvatske potražuje 1.170.000 plus 800.000 za hotel u Baškim vodama. Naplata potraživanja iz Libije u iznosu od skoro 39 miliona, pa vrtoglova potraživanja iz Iraka od preko 322 miliona. Nešto mi pade, pa da vas podsjetim da su potraživanja hidrogradnje iz... Libije i Iraka, preko 360 miliona zajedno, a uporiti to sa sredstvima koje dobijemo od nove tranše MMF-a. Većinski vlasnik društva je vlada federacije koja ima 67% i nisu naplatili potraživanje. Pitanje je koliko je bilo zakona u upravljanju hidrogradnjom. Je li ovo eklatantan primjer žrtvovanja firme kroz političku korupciju politikanskih oligarhija koje su upravljale ovim društvom. Šta je vlada federacije? Zadužili ste agenciju za privatizaciju da ispita i podnese izvještaj o naplati potraživanja iz Iraka i iz Libije, iz UN-a ili Ujedinjenih nacija, iz Komisije za naknade stigao odgovor da hidrogradnja potražuje novac iz pomenutih zemalja te da se novac može prebaciti vladi u ovoj zemlji, a isti podnosi od potraživanja. I šta sad? Što ga ne prebacite? Šta se sad čeka? Stečaj pa da se podijele pare. Kome? O hidrogradnji ćemo, poštovani gledalci, i u subotu u narodnom izdanju refleksa sa veoma zanimljivim gostima. Sad se vraćamo o Info.